Jednako tako sigurnost pušača uskoro će se morati novom direktivom o duhanu Europske unije implementirati u nacionalna zakonodavstva svih 28 zemalja, pa tako i u Hrvatskoj. Radi se ne samo o reklamiranju, radi se o načinu na koji su izgleda kutija cigareta, gdje je bio prijedlog od komisije 75% kutije pokriveno oglasima koji znače smrtnost, štetnost od pušenja. Međutim, Europski parlament je izglasao jedan kompromis 60%, što je još uvijek puno. Tu se također radilo o upotrebi mentola u cigaretama. Kroz sljedećih 8 godina mora se potpuno isključiti mentol u cigaretama. Naši sugrađani podijeljenih su mišljenja, jer dok neki smatraju kako novi evropski zakon zadire u slobode i osobni izbor, drugi ga podržavaju. Ja jesam za zabranu reklamiranja. To nije zadiranje ni u čije slobode. Svak može pušiti koliko mu se hoće, a reklamirati se ne mora. Zadiru. Jer zapravo to sve licemjerje što se tiče ovih zabrana. S druge strane, znamo se kakva je zarada od nas, pametnih pušača. Pojedincima se, rekla je naša europarlamentarka, treba dozvoliti da sami donose odluke, no u ovom slučaju sukladno oštrim propisima koji štite njihovo zdravlje, jer valja istaknuti zapanjujuće brojke umrlih od posljedica pušenja na godišnjoj razini. 700 tisuća umrlih u Europi, dok u Hrvatskoj ta brojka doseže 10 tisuća.